U Sjedinjenim Američkim Državama prema poslednjem popisu živi 180.000 Srba i oko 200.000 Amerikanaca srpskog porekla. Procenjuje se da ih nezvanično u Americi ima više od 1.000.000. Prvi Srbi doselili su se na tlo Amerike pre tačno 200 godina. Najpoznatiji su Nikola Tesla i Mihajlo Pupin, čiji je doprinos napretku celog sveta nemerljiv. Srbija je u SAD-u imala 9 kongresmena, 11 dobitnika Oskara i 5 dobitnika Pulitzerove nagrade. Jedan od najboljih američkih novinara je Srbin Volter Bogdanić. Ekonomski odnosi Beograda i Vašingtona započeli su posle Berlinskog kongresa prvim trgovinskim sporazumom o izvozu srpske šljive. Do Prvog svetskog rata od izvoza suvih šljiva u Ameriku Srbija je zarađivala $1.000.000 godišnje. Vlada SAD-a uspostavila je diplomatske odnose sa Srbijom kao priznanje nezavisnosti ove kneževine. Knez Milan je 1879. doneo ukaz o uspostavljanju počasnog konzulata Srbije u Njujorku i za počasnog konzula imenovao Gerharda Jansena. Prvi diplomatski predstavnik SAD u Beogradu, ambasador Eugene Schuyler, na dužnost je stupio 10. novembra 1882. godine predajom akreditiva kralju Milanu Obrenoviću. Od tada do danas SAD su u Beogradu imale 42 ambasadora, a Srbija i Jugoslavija u Vašingtonu 30 diplomatskih predstavnika. Pred kraj Prvog svetskog rata, Amerika Srbiji šalje mesečnu pomoć od $1.000.000. Delegacija Srbije bila je u Kongresu kada je predsjednik Wilson pročitao čuvenih 14 tačaka o posleratnom uređenju sveta. U tački 11 direktno pominje Srbiju tražeći da okupatori napuste njenu teritoriju i da joj se prizna izlaz na more. SAD su u Drugom svetskom ratu do 1944. podržavale kraljevsku vladu u Londonu, a nakon toga Tita. Između 1951. i 1971. stiglo nam je 1,56 milijardi tadašnjih dolara ekonomske i oko 80 miliona vojne pomoći. Beograd su posetila trojica predsjednika SAD-a Richard Nixon, Gerald Ford i Jimmy Carter. Naznaka krize u odnosima pojavila se 1992. godine oko sukoba u bivšoj Jugoslaviji. Svakako najteži period u istoriji dve zemlje je 1999. godine kada je došlo do NATO intervencije. Nakon demokratskih promena u Srbiji, diplomatski odnosi obnavljaju se 17. novembra 2000. Srbija je 2006. ušla i u partnerstvo za mir. Predsjednik George Bush je u to vreme primio 2 srpska predsjednika. SAD su sredinom 2005. vratile Srbiju na listu preferencijala što omogućuje bezcarinski izvoz preko 4.600 proizvoda. Sa ukupnim ulaganjem od oko 1,6 milijardi dolara, SAD spadaju među najveće strane investitora u Srbiji. Ovde posluju neke od najvećih američkih korporacija, Philip Morris International, Ball Packaging, Coca-Cola i Microsoft, koje direktno zapošljavaju preko 8.000 ljudi. U oblasti odbrane, od 2007. godine kroz IMET program Srbija je od Amerike dobila 1,47 miliona dolara. Ukupno 137 pripadnika Vojske Srbije završilo je obuku u SAD-u. Veoma je važan i program državnog partnerstva sa nacionalnom gardom iz Ohaja. Samo ove godine biće realizovano 60 vojnih razmena, konferencija i zajedničkih vežbi. Amerika je među prvima pritekla u pomoć Srbiji tokom katastrofalnih poplava prošle godine. Za nabavku opreme i pomoć poplavljenim područjima Srbija je dobila 2 miliona evra. I sam ambasador Kirby učestvovao je u volonterskoj akciji sanacije kuća u poplavljenom Obrenovcu. Američka i pomoć srpske dijaspore zdravstvu u Srbiji je sveobuhvatna i skoro svakodnevna. Ulaže se u infrastrukturu, vozila i medicinsku opremu. Unapređenju odnosa dve države u mnogome doprinosi Klub Srpsko-američkog prijateljstva formiran krajem prošle godine. Inicijativa je potekla od srednjoškolskih i univerzitetskih profesora jer je nauka vrlo često spona dva naroda. U prepunoj sali Narodnog pozorišta u prisustvu ambasadora Majka Kirbija za prvog predsjednika izabran je vaskularni hirurg Dragan Milić. Klub svakog dana sve više raste, širi se i na okolne gradove. Danas u svoje redove prima jubilarnog 1000. člana.